Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fala mudilla lahu ما يضل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد اللهم بوليوم إنيقوم دبرتوم إسبوستشمو يوش يدن رمزان Iako su se mnogi plašili letnog Ramazana i dugih dana, velikih vrućina, međutim, kada se završi Ramazan, nećete naći nikada čovjeka koji je nanijetio iskreno na početku tog mjeseca da posti, a da ne kaže subhanallah kako uzvišeni Allah olakšava ibadet. I kako olakša ono čega se čovjek plašio, i ono čega se bojao, učini mu tako jednostavnim da bi poželio i da ne bi imao ništa protiv da taj, znači, Ramazan traje više od mjesec dana. To je Allahova dobrota prema ljudima, jer onome ko se Allahu iskreno pokori sa nijetom iskrenim, uzvišen je Allah mu olakšati i baditi. Za razliku od čovjeka koji to čini na silu, samog sebe prisiljava na nešto, njemu najjednostavniji ibadeti postaju teški. Pa je ta lijepa atmosfera ramazanska vladala u ovoj našoj Bosni. I kogod prođe našim čaršijama, kaže, osjeti se Ramazan, pa bar djelomično osjeti se, znači, duh Ramazana u našim čaršijama, našim gradovima. I čovjek poželi da ta atmosfera i nakon Ramazana bude takva. Međutim, uvijek mi to nečim nastojimo promijeniti i vratiti stanje onakvim kako je bilo prije mjesec Ramazana. I ne piše se ljudima dobro dok se ne pokore svome gospodaru u svih 12 mjeseci. Jer je obožavanje uzvišenog Allaha propisano kako u Ramazanu, tako i mimo Ramazana. I dok god bude mogao jedan pjevač sakupiti na stadion više ljudi nego što mogu efendije na džumama, da ne govorimo o dnevnim namazima, bojim se da smo daleko od toga, da dođe jedan pjevač i da sakupi tako jednostavno na desetine hiljada ljudi i dok mogu bikovi sakupiti više ljudi nego oni koji pozivaju Allahu, našem narodu se ne piše dobro. Mišljam, bikovi na koridama se tamo udaraju, utrke šta već ima, nije bitno, što ukazuje na svijest bošnjačkog uma. Njemu su bitni derneci, da je veselo, da ima pojes, da ima popit. Naravno, najviše u svemu tome harama. I da mu je veselo. A u svojoj, njegova vjera je, uz Bajram se veselimo, baklava ima, veselo je, obilazimo se, jel tako? Čak i Bajram smo i klanjali. Pa se ne piše ljudima dobro. I doći će šeitan opet po svoje. Samo treba proći jedan period. Allah da jednom narodu jedan period da se osjeti, da vidi, da razmisle i da uzmu pouku iz svoje historije. Evo, prije 20 godina ovdje, na ovim prostorima, se je desilo nešto. Šta se je dodesilo? Nije genocid. To je zločin. Sad je zločin. Za 20 godina će biti greška, a za 40 će biti privid. Nesmotren
ne smotreni nekakvi postupci gdje je poginulo 200.000 ljudi. Pa vi pogledajte i uzmite pouku. Međutim, ko uzima pouku? Koga ubijediti i kako čovjeka ubijediti? I žalostno je kad moraš muslimana ubjeđivati da je njegov uspjeh i prosperitet u njegovoj vjeri. Takav nije spreman ni za mekteba. Odil mi hala da krene, on nije ni za to spreman. I onda se čudimo što nam je situacija onakva kakva jeste. A uzvišeni Allah neće promijeniti stanje jednog naroda dok oni sebe ne promijene. Allah vam je rekao, gospodar vaš, nam, rekao, neću promijeniti. Inna Allahe la yugayiru ma biqawm, hatta yugayiru ma bi'anfusikum. Hoćete bolje, mijenjajte se. Do vas je. Gospodar je uzvišeni objavio knjigu, poslao poslanika, blagodati nam, obdario nas blagodatima koje ne zaslužujemo definitivno. I nakon toga, bitno je da napunimo koše. Da klimamo glavom gore, pa tako, da prolaze namazi, ezani, da se pije alkohol, da se psuje, o razgoličavanju ne moralo da se ne govori. I očekujemo bolje. Neće biti bolje. Allah ima svoj sunnet na zemlji i ne mijenja ga ni zbog koga. Poslanici njegovi, da su širk učinili, njihova bi djela propala. Što je nemoguće da poslanik učini širk, naravno. Međutim, kaže se, jel tako, u ajetu, da bi i njihova djela propala. Da je nešraku, da je habi panu, makaru jamaru. Ni poslanik, znači ničija. Uzvišeni Allah po pitanju vjerovanja i teuhida, nikome neće progledati, ako tako možemo kazati. Pa je žalosno da se nakon Ramazana ponovo vraćamo i da pokvarimo onaj ramazanski ambijent u kome smo bili. Međutim, uzvišeni Allah nije nepravdu učinio svojim robovima, objavio im je knjigu, poslao poslanika, koji je dostavio od gospodara uzvišenog i nakon toga, znači, ljudi nemaju nikakvog opravdanja za svoje postupke. Mi smo imali jednu dužu pauzu zbog Ramazana i Ramazan treba da bude mjesec ibadeta, ne treba da bude mjesec nekakvog posebnog stjecanja nauke, nego da se taj mjesec odvoji posebno za učenje Kur'ana i za dovu i za zikr. Pa ćemo, inša Allah, kao što smo najavili, nastaviti sa našim predavanjima u ovom periodu do hađa. Dopred hađ, pa ćemo opet napraviti jednu pauzu. Tako bi trebalo biti ako uzvišeni Allah ne odredi drugačije. Zadnji ajet o kome smo govorili je bio koji? Ko će nas posjetiti? Hudan lil muttaqin. Počeli smo samo sa surom Al-Baqara. Hudan lil muttaqin. Pa je danas na redu treći ajet u kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže Alladine yu'minune bil gajb u yuqimune salat wa mimma razaknahum yunfiku. Oni koji vjeruju u gajb. I koji namaz obavljaju i iz onoga čime smo ih opskrbili udjeljuju. Ovdje je došlo u ajetu, na kraju ajeta drugog, da se kaže Huden lil muttaqin, uputa bogobojaznim. Koja je uputa bogobojaznim? Kur'an. Uputa bogobojaznim. Pa se potom kaže Alladine yu'minune bil gajbi wa yuqimune s-salat. Oni koji vjeruju u gajb i namaz obavljaju i udjeljuju iz onoga čime ih uzvišeni Allah obskrbi.
Kada se kaže uputa bogobojaznim, a bogobojaznost je da čovjek učini između sebe i Allahove kazne pregradu dobrim djelom. Bilo da je djelo srca ili djelo udova, dobro djelo, to je takva. Kako kaže poslanik, ittaku nara walau bishiqqi tamr. Čuvajte se vatre taman sa pola datule. Taman da udjelite pola datule. Znači sa dobrim djelima da se čuvaš, to je tako. Huden lil muttaqin, uputa bogobojaznima. Ko su ti bogobojazni? U narednom ajetu su pojašnjena njihova svojstva. Oni koji šta? Vjeruju u gajb, koji namaz obavljaju i iz onoga čime smo ih opskrbili udjeljuju. I ovo je najispravnije tumačenje, da je povezan drugi, šta i treći ajet. Da su svojstva bogobojaznih, ova spomenuta. Imamo i drugo tumačenje da je ovo novo nekakvo značenje, odnosno novi ajet koji nije vezan za prethodni. Uputa bogobojaznima i onda počinjemo. Oni koji vjeruju u gajb i koji namaz obavljaju. Pa su znači ovi koji vjeruju u gajb i namaz obavljaju i udjeljuju mimo koga? Mimo bogobojazni. Da je to jedna druga vrsta o kojoj se govori. Da je to jedna druga vrsta o kojoj se šta? Govori. Pa su to dva šta? To su dva tumačenja. To su dva tumačenja. Ovo prvo je jače, ovo drugo je slabo. Da je ovo odvojeno, znači značenje je slabije tumačenje. I ovdje je uzvišeni Allah Jalla Jalal spomenuo vjerovanje u gajb i namaz i udjeljivanje. Ibadeti čovjeka svi tiču se, mogu se podijeliti u tri vrste. Ibadeti koji se tiču čovjekovog srca, i ibadeti koji se tiču čovjekovog tijela, i ibadeti koji se tiču čovjekovog imetka. U ovome ajetu su objedinjene sve tri vrste ibadeta. Oni koji vjeruju u gajb, to se tiče čovjekovog šta? Srca. I koji namaz obavljaju? Tijela. I koji udjeljuju? Imetka. Pa je znači ajet obuhvatio ova svojstva, kada neko kaže dobro ta svojstva ti bogobojazni, jesu to tolika velika svojstva, pa obuhvatila se sve. Ništa nije ostalo dobri dijela od ibadeta, a da ga nije šta? Obuhvatilo. Pa je znači ajet pojasnio ove vrste ibadeta i odlike tih, odnosno svojstva tih, jeli, bogobojaznih ljudi koji vjeruju u gajb. I prvo koje je spomenuto je šta? Vjerovanje u gajb. Jer onaj ko vjeruje u gajb, on će obavljati ove ostale stvari. On će znati da ga gospodar njegov gleda. Pa će šta? Obavljati namaz i udjeljivati. Biti bogobojazan. A onaj ko ne vjeruje u gajb, koga moraš ubjeđivati. Ko ti kaže, ubijedi me, meni kaže, jedan kaže, nešto ima, nešto postoji. Nešto postoji definitivno, u tvojoj glavi ne postoji ništa, osim lobanja. Ti u 40, u 50 godina nisi shvatio nešto postoji, nešto, neodređeno. XY, nešto postoji, a ne znaš šta postoji. Koliko treba da živiš, da shvatiš koliko, da postoji gospodar Tebara Kutala koji te stvorio, koga moraš obožavati? Tvoj život je između 60 i 70 godina kako došlo u hadisu. Kako na struju sve se više smanjuje čovjekov život. Kad ćeš shvatiti da, nakon smrti ćeš shvatiti da nešto ima? I ko je to nešto što ima? Pa je spomenut gajb, vjerovanje u nevidljivo. I to je suština čovjekove vjere. Jer ko se tome pokori, neće mu namaz biti težak. Ni post, ni zekijat, ni hač, ni da udjeli ništa. Ali koga ti ne možeš ubijeti da ga njegov gospodar gleda ili da gospodar postoji, naš učit će ga nakon toga ubiđivati. Kome da klanjamo? Jesi. Alladine yu'minune bil gajb, koji vjeruju u gajb. I čovjek koji svoje srce ispuni
ljubavlju prema gospodaru Azuđelu, prema, da vjeruje u gajbu, da vjeruje u uzvišenog Allaha, u njegove meleke, u poslanike, u knjige, tako, da vjeruje u sudnji dan. Neće ispuniti svoje srce raznoraznim idolatarijama. Čovjek u nešto mora vjerovati. Ne može biti da ne vjeruje. Pa ko vjeruje u gospodara Azuđel, on je popunio svoje srce, ispunio svoje srce ispravnim vjerovanjem i nema mjesta više za nešto nakaradno. Međutim, kada u njegovo srce sve može ući, i elastično, i sve ga natrpa u njega, kakav će srest svoga gospodara Azuđel i šta će biti toga primjeno, pitanje je, jeli, veliko. Pa, ko veliča gospodara Azuđel, neće veličiti drugog. Neće ga veličiti u kom smislu. Onako kako se gospodar veliča, tako. Ne smeta da čovjek poštuje drugog, da voli, da ga uvažava. To je posebno. Međutim, da mu daje božanska svojstva, nikako. Onaj ko obožava jednog gospodara, on je miran. Obožava stvoritelja Azuđel, on je miran. Isto tako ko slijedi sunnet, neće slijediti novotarije. Jer se je zabavio sa sunnetom, a sunneta je toliko da ima da se slomiš i da ne možeš primijeniti ni nikak. Allah zna koliko, 10 ili 15, 20% svoj život. Nemoguće. Toliko je sunnet. Međutim, ljudi sunnet ostave na margin i onda naravno prepuste se novotarijama. Tako? Nisu pokorili se poslaniku, samo sveme, jeli, onome čime je došao. Slušam jednog, kaže, govori on, poriče on od temelja Islama jedno po jedno. Porekao je, Ramazanski post, nema dokaza da je to obaveza. A porekao je, hijab. O hijabu navodi dva ajeta, dva je citirao, čita dva ajeta, doktor šerijata. Dva ajeta čita i oba dva je pogriješio čitajući. I kaže, nema dokaza o hidžabu. Kad je došao do brade, kaže, kakva, kaže, ona brada, kaže, kakva duga brada, kakva ona, kaže, brade. Kaže, hadis o tome, hadis Ibn Omara, kaže, bata, hadis kod Buhari, kod Muslima. Kad je prekinut lanac prenosilaca, on ne zna ni šta je prekinut lanac prenosilaca, to je možda čuo negdje, pa ponavlja, da tako, čuo, pile, čulo pjetle kako poguriču, pa ponavlja za njima. Kaže, nema dokaza o tome. I još dokazuje to jak, najjači njegov argument, kaže, kakav je to, kaže, zamisli, kaže, sunnet, odeš, kaže, kod brice i onda ga skine sa britvom. Kakav je to, kaže, sunnet? To ti je dokaz. To ti je dokaz da brada ne može biti šta? Sunnet. Dobro. Kakav je to hijab? Žena obuče hijab i skine. Kakav je to hijab? Kakav je to far koga može neko svojim rukama skinuti? Ti kaljaš i staviš sutru ispred sebe. I najđe, ne znam, ovca i uzme sutru tvoju i odnosi. Kakav je to sunnet koga može ovca odnijeti ispred tebe? Tako dokaz. Tako nas uzvišeni Allah poučio. Uzme neko Kur'an i pocijepa i baci ga u smeće. Ijaden billahi ta'ala. Kažeš, kakva je to knjiga koju može neko pocijepati i baci u smeće? To slijed. To dokaz. Međutim, ko proda svoju vjeru da bi mu neko mahao i da bi mu klimao glavom i smješkao se, tako radi. Da si slijedio pravi put i da si spoznao din Islam, redu pitanja gdje se ulema razilazi, to je drugo, to je široko, ala bereke. Ako hoćeš ištihati, ako se odehlo ištihati, ištihati nije problem. Ne dira živ bio u temele vjere Islama, ne kažemo da je brada temel vjere, ne, nismo to kazali. Niti mjerimo ljude po bradi, spomenuli smo samo to zbog ovoga propisa. Jer neko hoće da nama prihefta kako mi samo znamo pričati o bradama. I brada nije brada temel vjere. I čovjek se ne meri po bradi. Međutim, brada je praksa poslanika sa osrme i apsolutna većina učenjaka ne neki navodili konsensus da je to obaveza. Ali se nemoj smijavati sa temeljima vjere i poricati temelje vjere. Čak kaže da alkohol nije haram. Da je haram opit se. Ali do opijanja, ala bereke, uvijek imaš pored sebe čašicu, onaj flašicu onu malu, znaš svoju dozu koliko te ne može opiti. Da ne vidiš, znači kad voziš da ne vidiš dva auta od jednog. Ima jugo ispred tebe, ne vidiš dva, nego vidiš šta. Uvijek je jedan. Dok je jedan, nije problem. Kad vidiš već da dva idu, šta? Sačekaj dok se malo razbistri, tako?
To ti je tumačenje, znači dođu ljudi sa tumačenjem i izlaze, ja Allah, kako ima, kako stida nemaš. Da izišao i govorio o pitanju koga se ulema razilazi, nije problematično. Prihvatit ćemo, nije sporno. Međutim, izišao si i govoriš o pitanjima koje nikada niko ih prije tebe spomenuo nije. I nakon toga to ljudi gledaju i nema niko da ga sankcioniše. On što bi najmanje trebao, znači da dobije batine takve da ne može sebi doći 3 mjeseca. Pa nakon toga onda da se posmatra njegovo stanje, njegov hal. Jer je to riddet, to što radi i što poriče, otpadni što od islama. To više nije pitanje razilaženja među ulemom, poreći obaveznost, postaj. Čak je bilo vladara koji su natjeravali neku ulemu da izlaze na televiziju da govore. Pa jednog natjerali, izišao, da kaže da post nije obaveza, pa izišao, kaže, pa rekao, kaže, hoću, kazat ću, ako ti to zahtjevaš, ja ću kazat. Ti si vladar. Pa su ga pustili na televiziju, ali se prevarili, pustili ga u direktnoj emisiji. Iz ga pustili da snimi, pa da imituju. Pa iz žora, kao kaže uzvišeni Allah, kaže u Kur'an, kutibe alaikum usija, kema kutibe ala ladine min kablikum. Propisujemo se post. Nije, nema razilaženja među ulemom, da se to odnosi na, znači, ramazanski post koji je propisan. Kaže, istino je rekao uzvišeni Allah, a laže taj da. Trebaš izaći i poreći temelj Islama da bi ti neko klimao, da neko bio zadovoljan s tobom. I da bi dobio vizu, da možeš biti u Australiji imam, ali ne treba mi ni tvoja viza, ni tvoja naklada, treba mi ništa od tebe. Ako ja moram poreći, ne temelj islama, ako moram poreći nešto što je mubah u islamu, mubah, ako moram poreći. Međutim, uzvišeni Allah je Iblisa odveo u zabludu, iako je učeniji puno od ovih svojih učenika. Pa kada je učitelj došao u zablud, mogu i učenici za njim ići slobodno, put je tako otvoren. Ellezine yu'minune bil gajb, koji vjeruju u gajb. Gajb u arapskom jeziku je sve što je odsunuto od čovjeka. To se tretira gajbom. Ma gabe an, sve što je odsutno od tebe, to je gajb. I zato je gajb u arapskom jeziku relevantan izraz. On može, znači, označavati različite stvari shodno gdje se upotrebi. Pa je žena nazvana u arapskom mughibe. Mughibe je žena čiji je muž odsutan. Došlo je u hadisu Džabira da kada ljudi dolaze sa puta, da ne dolaze direktno kući, da ne iznenade, nego da žena koja da kaže da raščupana ima priliku da se šta, da se uredi. Jer žena kad je muža put odsutan, možda ne vodi brigu o sebi koju bi vodila, da je šta, da je on, da je on bez uredi. Jedan kaže, od ti muftija kaže, i od mudrosti ti muftija, tako sa onim omotanim, onim turbanima, kaže, to je od toga je da muž ako dođe pa nađe ženu, zatekne, nađe čovjeka tu u kući da se to može, je li tako? Ima vremena da se to riješi. Ono uvijek cipele da pobjegne. Pa je nazvana ta žena Mughibe da bi što je muž odsutan nje. I šuma se zove Gabe, u arapskom je Gabe šuma, zato što čovjek kada uđe, ima puno drveća, izgubi se, nestane u šumu. Zato je nazvana šta? Gabe. I Arapi kažu, znaju često kazati, wakana fi gajbe, kaže, ušli smo u područje da nas niko ne vidi. Da nas niko šta? Ne vidi. Pa je ovdje gajb nešto što čovjek znači ne vidi, nešto što čovjek ne vidi, jeli svojim očima. I gajb se razlikuje među ljudima. Gajb kod alima nije kao gajb kod običnog čovjeka. Jer alim zna više o gajbu. I zato od običnih ljudi se traži osnova vjerovanja.
obični čovjek je dužan da vjeruje u osnovu. Vjeruje on u meleke. Postoje Allahova bića koji se zove meleki. On nije dužan da poznaje svakog meleka, da li postoji melek za to, da li ne, kako se zove taj melek, ovaj, ne znam, neka svojstva. On nije dužan da zna da Džibril ima 600 krila, da ga je poslanik sa osam vidio i tako dalje. Njemu je dužan da vjeruje u što? U meleke. Općenito da ima. Da vjeruje u sudnji dan. Biće obračun, biće nagrada, biće kazna, dobri idu u džennet, loši idu u džennem, jel tako? Zna, znači, načelno šta se dešava na sudnjem danu. On nije dužan da zna sve pojedinosti, znači, šta će se dešavati. Mora on znati je li haud prije dženneta ili posle dženneta. To je za ulema o tome raspravo. Je li on prije dženneta ili posle dženneta. Ili nešto oko čega se ulema složilo. Njemu je dovoljno to šta? Osnovno vjerovanje, znači da vjeruje, pa se razlikuje, znači jedan i drugi u tom pogledu, pa nešto što je gajb za običnog čovjeka, kod alima to nije gajb, jer je spoznao, znači, kroz argumente, jel tako da, jeli svojstva nečega što obični ljudi ne znaju. Isto tako ne ulazi u gajb sve što je čovjeku nedokučivo okom. Ne ulazi, recimo, u gajb vremenska prognoza. Kaže, kako oni mogu kazati da će biti kiša sutra ili preko sutra, ili da će biti ova zima hladna, ili neće biti hladna i tako dalje, a oni to ne vidi. To se može znati kada nastupi. Kažemo, to su prognoze koje su vezane za pravila koje je uzvišeni Allah postavio u kosmosu. Pa ne ulaze u gajb. To bi bilo gajb da on sjedi na stolici i posmatra na jednu stranu, na drugu stranu, kaže, naredni 8 će kiše padati. E onda je gajb. Tad pričaš na pamet. Nemaš nikakvi pomagala, nemaš nikakvi dokaz, nemaš ništa na osnovu čega pričaš. Tad je gajb. Ali ako ima, znači, nekakvi mu proračuni, znači, praćenjem, ne znam, ovaj, skretanjem, ovaj, jeli, oblaka, pomjeranjem, ne znam, vjetrova i tako dalje, na osnovu čega sude, više to nije gajb. Kao čovjek. Kaže, ova žena je trudna, nosi mušku. Vidio je odmah, kaže, nosi mušku. Doktor. Kaže, to je gajb za tebe. Ne znam da li imaju nekakvi simptomi, ali tako. Allaho, a ne bi rekao, ali eto. Međutim, ako uzme ultrazvuk, pa on pregleda svoju, šta? Suprugu, doktor. Pregleda svoju suprugu. Ili je pregleda doktorica. Pa kaže, nosiš muško ili žensko. I evo, vide se jasno na snimku, jel tako? E, to je drugo. To više nije gajb. Ne predstavlja ga. Pa je, znači, gajb ponekad za čovjeka može doći do nečega od gajba, ali ne može, znači, pričati o tome, znači, bez dokaza i bez argumenta. Kao isto ljudi koji dolaze da kažu ovdje ispod zemlje, ovdje ima nafta, ovdje ima, ne znam, rude određene, ima to, ima i metali. Kako? Pa došli, ispitivali, imaju načine i mogućnost da ispitaju nečim, pa kazali, no sve. No, međutim, on je došao i stao tu i gledao, to je gajb za tebe. To što je ispod zemlje, sad trenutno za tebe gajb. Pa je vjerovanje u gajb sastavni dio, znači, čovjekovog imana. Iman je kod ehlu sunneta šta? Šta je iman kod ehlu sunneta? Iz čega sastoji iman kod ehlu sunneta? Ko će mi kazati? Da ustavite vam gore kod čarši i kaže, ušta, kako ti to vjeruješ? Šta je to? Šta je to iman kod tebe? Ti meni uvijek nešto iman, da se iman povećava, smanje. Šta je to iman? Reci. Vjerovanje srcem, počitavanje jezikom i praktikovanje dojma. E, isto čuo. Znači, vjerovanje srcem, izgovor jezikom, da potvrdiš taj šehadet koji ti je u srcu i sve što ono obuhvata i čega se tiče, i da to potvrdiš svojim djelima. To je iman kod ehli sunneta. I kod koga još? To je iman kod haridžija. Pa sve ehli sunneta i haridžija je šta? Isti. To je jedna skupina. I velika razlika. Pa dobro, kako vjerujemo isto? Pa možemo vjerovati isto. Ne smeta da vjerujemo mi
i šije u određenom segmentu istu stvar. Mi je Haridžije, mi je Murđije i tako. Ne smije tada vjerujemo. To nije problematično. Oni gdje se poklope sa istinom, naravno sam. Ne mora znaš da ako vjeruje Novotar u nešto, da ćemo mi prestati vjerovati u to ako je to hak i istina. Ako kršćanski zapad bude obrezivao djecu, ovo ćemo mi prestati. Oni su se vratili fitri. Međutim, razlika je velika među Ehlu Sunneta i Haridžije. Ehlu Sunnet govori hak i taj hak rezultira pravdom. A Haridžije govore hak i taj hak njihov rezultira batilom. Odnosno, ne rezultira pravdom. Pa oni kažu da je iman, znači ono u srcu što je, i riječ i djela. I kažu da je iman jedinstven i ne može se dijeliti. Cjelokupan. Kad nestane dio toga, nestaje šta? Sve. I zato tekfire čovjeka koji počini veliki grijeh. Kažu, iman je, dok ode jedan, njegov dio ode sve. I tu se slažu sa kim? Sa Mu'tezilom. Oni se slažu sa, u stvari, sa Mu'tezilom, da je čovjek koji ostavi to ne u tekfiru. Slažu za sudnjem danu da su u džehennemu jedan i drugi. Ovi, oni se jedan i drugi i Mu'tezile. I Haridžije kažu da je počinio od velikog grijeha na ahiretu, šta? U džehennemu, vječno. Ali se razilaze oko njegovog statusa ovdje na dunjalu. Pa Haridžije kažu kafir, a ovi kažu stepen između dva stepena. El menzile tu benjen menzile tejni. Okačen visi, nigdje ga nema. I tamo ni malo. To je razlika velika. Kod Ehlu Sunneta nije tako. Kad ode jedan dio imana, ne mora otići. Cijeli iman. Pa čovjek može se u njegovom srcu sastaviti iman i nepokornost stvoritelju, te barake, o teala, i za to su dokazi brojni. Tako, da nije bio Ashab koji zvao Abdullah, koji je pio alkohol, pa je bičevan par puta, pa kad su došli da ga kazne za ponovno konzumiranje alkohola, jedan od ashaba ga prokleo, pa kaže poslanik, nemojte ga, kaže, proklejati, ja ne znam o njemu ništa, nego da voli Allaha i poslanika. Pa se može, znači, sastati u srcu čovjeka tako pokornost i nepokornost. Pa je vjerovanje, znači, čvrsto ubiđenje srca. I nije dovoljna simpatija prema nečemu. Da čovjek nešto simpatiše i da to bude, ili da mu kroz srce proleti nešto, nekakva misao, ili nešto što liči nekakvoj spoznaj i nakon toga da on bude vjernik. Zar nije Ebu Talib došlo mu srce da poslanik govori istinu, da njegov bratić govori istinu? Međutim, nije povjerovao. Nije povjerovao. Pa to nije, znači, samo po sebi, jeli, nije dovoljno. Kaže uzvišeni Allah, وَجَهَدُوا بِهَا وَسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوَا. Oni su to porekli, kada je došao Musa, ali i sam sa dokazima Firaun, kaže, oni su je porekli, to čime je došao, iako su bili ubijeđeni u to čime je došao. Ali su tako učinili iz zulma i iz tog prestiža nekakvog oholosti, oni su to porekli. Pa im nije koristilo to što je desilo se u srcu, što su bili ubijeđeni u to. Pa ima nešto, znači, više od toga. I zato kada bi došao čovjek i kazao samo jezikom la ilaha illallah bez tog ubjeđenja čvrstog, tomu ne bi koristio. Jer se kaže, ko kaže la ilaha illallah muhlisan bihi kalbi, iskreno iz srca. Šta znači iskreno? Da je čvrsto ubjeđen u tome. Da je čvrsto ubjeđen u to što govori. I zato kada bi došao kafir i rekao mu de reci la ilaha illallah, i on kaže la ilaha illallah, a ne zna šta to znači, tim riječima nije ušao u islam. Jer može li to biti iskreno iz srca, on ne zna šta znači? Ne može biti. To je samo, znači, ponavljanje
ponavljanje znači riječi koja, da tako, koje ne može, čije značenje ne zna. I time nije ušao, šta u? Nije ušao u islam. I zato kaže, neki učenjaci kažu, kao imam el-Huleymi, šafijski učenjak, on ima svoje dijelo koje zove Šobaliman. Pa je došao imam el-Bejheqi, pa je to dijelo spojio lancima prenosilaca i štampano u 9 tomova. Kaže, ne može čovjek ući u islam dok ne kaže ešhed. Ešhedu en la ilaha. Neće samo kazati la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Ne, kaže, mora dodati ešhed. Jer ešhed znači vidi. Znači, to je šehade. Alimul gajbi o šehade. Onaj koji poznaje vidljivi i nevidljivi svijet. Pa je ešhedu vidim. Ti kada svjedočiš za gospodara, kažeš vidim gospodara. Pa vidiš to gospodara. Ali kažeš kao da ga vidi. Pa ako ti njega vidiš, on te, ako ti njega ne vidiš, on tebe šta? Vidi, to je ihsan. Svjedočim, znači vidim gospodara, ali ga ne možeš vidjeti. Pa budući da ga ne možeš vidjeti, onda sjedneš jednu deređu niže. A to je, obožavam ga kao da ga vidim, pa ako ja njega ne vidim, on mene šta? Vidi, i to je ihsan, i to je najbolji oblik imana. I zato kažeš, moraš kazati, ešhed. Kao da ga, toliko sam ubjeđen, kao da vidim gospodara. I kad im nešto naredi, to je to kao da mi je moj gospodar direktor. To je ubjeđenje koje treba da bude šta u čovjekovom srcu. A to reću la ilaha illallah iz avanture, da vidim kako je to s ovim muslimanima po džamijama nešto klanjuju. Da ja malo sad ima 15 dana, 10 dana, 8 dana dok sam na odmoru ovdje u Bosni, da probam da vidim kako je biti musliman, nema toga ništa. To nije islam. I koliko ljudi uđe u islam na takav način? Dođeš priča o islamu, kaže, kako bi ja ušao u islam? Tako i tako. Hajde kaže da uđe. I on uđe nakon toga u islam. Nigdje ga niko više nikad vidio nije. Ne kažemo, možda je čovjek ostao, možda se je preselio, iđu činio nije. A imat ćemo lijepo mišljenje o ljudima koji su ušli u islam. Međutim, u islam, znači kada čovjek uđe sa ubjeđenjem, to je nešto posebno. Jedne prilike je došla nam jedna djevojka u džamiju, kaže, ja da primim islam. Ja pitam, znaš ti šta je islam? Znaš ti da islam obavezuje? Znači, islamu imaju tako naredbe, imaju zabrane, imaju ste upoznali. Kaže, ja sam sve upoznal sa islamom. Ja hoću kada da primim islam. I je sigurno spoznala šta je islam. Treba li nešto objasniti dodatno za to? Kaže, ja sam učila dovoljno, smatram, kaže, da sam spoznala šta je islam. Ništa, spoznala šta je islam, jer moraš spoznati kako da obožavaš gospodara. Ne možeš sam kazati la ilaha illallah, nakon toga ostati, ništa više ne znaš dalje, nisi, znači, nisi potvrdila te riječi praktično. Ako si spoznala, ne treba čekati ništa, trebaš odmah ući u islam. Hoću, kaže, da uđe. Pujdem. Ona je ušla u islam, kada je izgovorila šehade, kaže, dobro, i šta sad dalje? Pa to je to, ti sad muslimanka. Ona je izišla napolje u dvorište. Ona kada je počela vrištati, od dragosti i viče, kaže, ja sam muslimanka, Allah, ja sam muslimanka, vrišti od dragosti. To je pokazatelj da je ta osoba šta? Sa srcem iskreno primila vjeru. Znači, ne treba nikoga vratiti ko dođe da prima islam. Ne treba ga vratiti iz džamije pa kazi, i ti sjedni, srčka je malo, se to slegne. Nek dođe melek smrti, pa onda ćeš u džehennem. Ne treba ga vratiti, međutim, treba mu pojasniti. Ne treba ga pustiti, idi nego dođi vamo, sjedni. Najte, ja. Islam je to i to, tako i tako, znači moraš to i to. Da zna kako da nastavi dalje sa svojim islamom. Ali to da ga gledaš samo da je bitno da on izvodiš hadit, nakon toga neka iziđe, pa neka se snalazi, nema toga ništa. Ko će brinuti o njemu? To je čovjek koji je počeo plivat, malo, vidiš ga, možeš, drži se na površini i ti ga odmah odvedeš u jezero negdje i nasred jezera ga tamo staviš. Kažeš, bitno je da si ti počeo. Kad si počeo, pa će te tražiti, doće za dva dana i tražiti nešto tako da te izvlače. Pa je vjerovanje, znači, sastavljeno iz ove tri komponente i ne može biti, ne može iman čovjeka biti ispravan, osim ako su ove tri komponente prisutne, s tim što prve dvije komponente ne prihvataju, komponenta vjerovanja srcem ne može biti da čovjek sumnja, jer to nije onda iman, izgovor jezikom mora izgovoriti šehadet, mora ga potvrditi.
jer je to kod neki gulatul murđija, da čovjek samo srcem vjeruje, ne mora čak ni izgovoriti, kažu, dovoljno da srcem vjeruje. I kod njih se iman ne dijeli, zato je kod njih iman isto kao i kod ovi, ovaj, iman Ebu Bekra, iman ovaj, Džibrila i iman koji, čovjeka koji pije alkohol, je tako isti. Iman jedan i nema podjela nikakve, to je to vjerovanje i šta. Zato se kod njih iman šta? Niti raste, niti pada. Kao što je Ehlu Sunneta, raste činjenjem dobrih djela, pada nepokornošću. Kod njih toga nema. Uvijek je iman isti, to je to, ti si vjernik i alaberak. Nešte ti, kažu, nešte ti grije iman. Nešte ti grijeh ima. Ja rab lijepe, ali vjere za grišnike. Uđeš, kažeš, la ilaha illa Allah, iskreno skoncentriše se jedan put, iskreno bude, i nakon toga, širok ti dunjavnik. Ja završio na Košovu gore, je li tako? Na Drnaku ja završio u džami, isto ti dunjavnik. Nešte ti nepokornost, čemu? Allah nije to vjera kojem došao poslanik, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dobro. Šta smo kazali? Alladine yu'minune bil gajb. Koji vjeruju u gajb. Ulema se razilazi šta je gajb ovdje što je spomenuto u ajetu, šta je to? Ova riječ gajb, na šta se odnosi? Pa kažu neki učenjaci, odnosi se na stvoritelja Tebarake o Teala. I kaže Ibnul Arabi, El Maliki, Ebu Bekr, koji je umro 543. hidžreske godine, on je ovo mišljenje se ne slabi. Kaže, ne odnosi su ona stvoritelja Azođa. Neki kažu, vjeruje, odnosi se na kaj, kada i kader. Na kada i kader. Neki kažu, odnosi se na Kur'an i ono što je došlo u Kur'anu od gajba. Neki učenjaci kažu, odnosi se na vjerovanje u sve o čemu nas je obavijestio poslanik, sallallahu alaihi wa sallame, od predznaka sudnjeg dana, od kabura, i onoga što se dešava u kaboru, od sudnjeg dana, nastupa, prelaska preko sirata, dženneta, džehennema i slično tome sve što je spomenuto, znači vaganje dijela. A neki učenjaci kažu, poput Ibn Atije, kažu, nema razilaženja, ove riječi su spomenute, sve, na sve se to odnosi. I to je tako. Sve što se tiče gajba, o kome smo obavješteni, a nismo to vidjeli, ne možemo to vidjeti, je tako. To tiče znači da čovjek vjeruje u to. Da čovjek vjeruje o stvoritelja Azuđel. Neka ulema kažu ne ulazi u vjerovanje u gaj vjerovanju Allah. Ne ulazi. Ne, ulazi. Vjerovanju Allah pa nadalje. U stvoritelja Tebarake wa Teala koji nas obavijesti o sebi, Azuđel, pa nadalje sve ulazi u vjerovanje u šta? U gajb. Sve ulazi u vjerovanje u jeli, u gajb. I to je vjerovanje u gajb je stvar čovjekovog srca. Je stvar čovjekovog srca. A srce ima svoja djela. Ima dvije vrste djela. Ima djela vjerovanja. Da vjeruje čovjek znači u to tako. Ima djela koja se tiču straha, nade, to tako, oslonca na Allaha azzawajal. To su djela srca znači i ona su znači jako, jako bitna. Jer su djela srca puno vrijednija od djela udova. Djela udova nisu ništa drugo do produkt djela srca. Samo produkt. Realiziralo se ono što je u srcu isplivalo na površinu na čovjekovo udo. To je to. Ništa drugo. Jer neće čovjek uraditi svojim tijelom zabranjeno, osim kada mu srce da zeleno svjetlo. A neće se zaustaviti kod Allahovih granica, osim kada mu srce upali crveno. Stane. Čovjekov srce, kralj čovjekovog tijela. Pa su srca, dijela srca puno vrijednija. Nemoj da neko shvati, pa dobro, ako je tako, onda se treba posvjetiti dijelima srca. Jel tako, oslonac i nada u Allaha za uđel i strah od njega, a ostavit ćemo. To je rezultat toga. Dvojica ljudi klanjaju jedan do drugog. Rame uz rame. Između njihovi namaza kao između zemlje i nebesa. Kako kaže šejh Islam Ibn Kajim. Zbog čega? Bog srcu. Isto, sežda ista, ruku isto, zikrovi isti, sve isto. Međutim, namazi nikad se poredite. Šta je u pitanju? Srcu.
I zato došlo u hadisu da je čovjekov nijet bolji od njegovih djela. U jednom daji hadisu. Hadis nije vjerodostojan, nije potvrđen od poslanika. Da je čovjekov nijet bolji od njegovih djela. I zato uzvišen je Allah čovjeka naređuje po nizdu. Uđe čovjek, ulazi čovjek u džamiju. I kaže, ja ću sada klanjati, u džamiji ću klanjati dva rekata. Klanjat ću polako, smireno. Upotpunjavat ću sve. Učit ću na svakom rekatu po stranicu iz Kur'ana. Ili po pola stranice, koliko znam, nije bilo. I uđe u džamiju, dok je ušao u džamiju, sjeo pored njega dvojica, trojica pričaju, nešto razgovaraju. Njemu mobitel zazvoni, on ga ugasi jedan put, drugi put, lijevo, desno, protiča djeca ispred njega i on završi brzo na vas. Niti je proučio po stranicu, niti je obavio ruku kako treba, niti sežde. Ja, Rob, subhanak, ja Allah. A nije ti o šta? Takav namaz. Inša Allah, htjela ima nagrad ponijeti. Jer je on nije tio, želi dobro, međutim, spriječen je ne svojom šta. Ne svojom voljom, tako, spriječen. Pa je nijet čovjeka, znači njegovo srce, jako bitno i čovjek treba voditi računa o svome srcu. Često ljudi vode puno računa o spoljašnosti, to je lijepo. Spoljašnost čovjeka treba da bude i u njegovom izgledu, i njegovim namazima, i njegovim djelima, i njegovom ponašanju lijepa, to definitivno. Međutim, ne smije zaboraviti svoje srce. Jer graditi krov lijep, izvoditi nekakve, ne znam, tamo ukrase na krovu, a nisi temelje učvrstio, to nije dobro. Pa čovjek mora, znači, voditi isto tako računa o svome srcu. I ovo je došlo u hadisu pojašnjeno, u hadisu poslanika, s.a.v. ovo je došlo pojašnjeno, hadisu Džibrila, kada je došao i upitao poslanika, s.a.v. kaže, šta je iman, kaže da vjeruješ u Allaha i u njegove knjige, i njegove meleke, i njegove poslanike, i u sudnji dan, i u kader. I da vjeruješ u, je tako, u kader. Jer kader je hajrihi o šarrihi. Dobar i loš kader. Mi kažemo minallahi ta'ala, je tako? Kad u šartove izgovaramo, kažemo šta? Minallahi ta'ala, dodamo. U hadisu nema minallahi ta'ala. Došlo je u hadisu minallah kod Ebu Hanife u njegovom musnedu. A kod Buhari, kod Muslima i kod sabirača Sunana i drugih koji zabilježu ovaj hadis, nije došlo, znači, došlo je njukmine bil kaderi hajrihi o šarihi. Naravno da je to min Allah, jasno. Ali ga ne pripisi, teško ga je pripisati hadisu, jer najvjerojatnijim putima, znači, nije spomenuto, jel, ovo min Allah. Abdullah ibn Mas'ud, čovjek ne može ni u što bolje vjerovati od gajba. Potom je proučio ovaj ajet. Alladine yu'minuna bil ghaib. Tako bilježi imam Hakim u svom Mustadraku. Od Ibn Mas'ud, radijallahu anhu. Alladine yu'minuna bil ghaib. Oni koji vjeruju u gajb. Vjerovanje u gajb biva čovjekovim srcem. Za razliku od munafika. Munafici, oni vjeruju svojom spoljašnjošću, tako se prikazivaju. Yura'unen nas. Rijačine pred ljudima, a u stvari ne vjeruju. I zato je njima najteža innel munafiqine fi derkil esfali minen. I zato će biti u najdubljim dubinama džehennem. Innel munafiqine yuhadi'une Allahe wa huwa khadi'uhum. Wa idha qamu ila salati qamu kusara. Yura'unen nas. Oni pokušavaju prevariti Allah uzvišen. Ko su djeci? Ujuqimune sala. Drugo svojstvo koje je spomenuto je šta? Obavljanje namaza. Ujuqimune sala. Ovdje se kaže ujuqimune sala. Uspostavljaju namaz. Nije rečeno klanjaju.
nego uspostavio namaz. Svaka riječ u Kur'anu koja je došla, ona je došla ciljano tu tako. I ne može namjesto nje doći druga riječ. Neće imati isto šta. Neće imati isto značaj. Ujukimune sa, koji uspostavljaju namaz, a nije rečeno da samo klanjaju. A uspostaviti namaz znači obavljati namaz redovno i postojano sa njegovim ruknovima i šartovima i sunnetima u vremenu propisanom i sve što se toga tiče. I došlo je ujukimune u prezentu. Znači u sadašnjem vremenu, da to uvijek čine, što ukazuje na istimrar, odnosno na kontinuitet u činjenju. Svaka riječ, glagol koji je došao u kojoj formi, sve ima svoje značenje u Kur'anu. I u klimu, znači, stalno to čine. Nije, znači, uz Ramazan, je li tako? Uz Ramazan dolazim na teravije, dođem na Bajram, džumu proletim, stalno. Uspostavlja namaz, onako kako je propisan, shodno njegovom, znači, broj. Shodno broju namaza koji su je propisan. Obavljaju, namaz je, mjesto namaza u islamu je veliko. Ne postoji bolji ibadet koji čovjek čini svojim tijelom od namaza. I zato se u namaza vodi veliko razilaženje među učenjacima da li je čovjek koji ostavi namaz ne poričući njegovu obavezu, ostavi izdanosti, da li je to uopće musliman. Pa među selefom, znači, imate veliki broj njih koji kažu taj se čovjek ne tretira nikako musliman. On je izišao van okvira islama do kraja. Samo to razilaženje među učenjacima, da li je musliman takav čovjek ili nije musliman, bez obzira koje je mišljenje jače, ukazuje na bitnost čega? Na bitnost namaza. Ukazuje, znači, na važnost namaza u čovjekovoj vjeri. I zato, da ti provedeš dan sa dva čovjeka. Provedeš sa Mujom i Petrom. Ujutro, do navečer. Kako ćeš znati da je jedan musliman, a drugi ne musliman? Po namazu. I jedan i drugi surfaju. I jedan i drugi gledaju utakmicu. I jedan i drugi ručaju. I jedan i drugi spavaju, kajrule. I jedan i drugi tuširaju se. I jedan i drugi od... Po čemu je razlika? Po namazu. Ovaj ne mora postiti, ne mora dovesti zekat, ne mora hađa obaviti u tom danu, ne mora ništa, tako nije vezan. Kako ćeš razliku od muslimana i nemuslimana po namazu? I po čemu? Pa je zato došlo u hadisu. Ovaj, elahdul ledi bejnena obejnena musala. Ugovor među nas i njih je namaz. Pa koga ostavi, počinio je po formu. Razlikuje se musliman od nemuslimana po namazu. Pa je to znači osnovna razlika jeli, između dvije skupine. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, kaže hubbi be ilaje min dunjakum atibu on jesa. Kaže, meni je, ja volim, kaže, od vašeg dunjaluka mirise i žene. Od dunjaluka volim mirise i žene. وجعلت قرة عيني في الصلاة اوچينو ميير اون تيمه kada čovjek klanja stavi se njegovi grijesi na njegova ramena i kada god učini ruku i sežde to spada se namaz te čisti od grija i zato se ulema razilazi da li je bolje čovjeku koji klanja da klanja više rekiata sa više rukua i seđdi, ili da klanja manje rekiata, ali da odulje. Šta je bolje? Ti hoćeš da klanjaš 20 minuta po noći, pola sata, 45 minuta. Da li je bolje da 45 minuta provedeš u dva rekiata, ili da klanjaš 8 rekiata? Predmet je razilaženje među učenjacima. Pa, neki učenjaci kažu, ko puno griješi, ko je veliki griješnik, bolje mu je da klanja više rekiata. Da što više šta? Spadne to na zemlju. A onaj ko manje griješi, poput nas, koji ne griješimo
malo ili gotovo nikako. Dakle, čovjek kada ovaj kaže najbolji dokaz da je Allah dobar, da je najljepši stvoritelj sam, kaže ja. Kad se pogledam, kaže, je li moguće da ovako stvorenje postoji na zemlji? Zato što čovjek sebe i svoje grijehe gleda očima oprosta i lepote, a drugima, znači, čačka i traži. Pa ko voli, ko je sklon griješenju, kažu više će, a ko nije, ko je manje sklon griješenju, a definitivno je svaki čovjek, ovaj griješnik, a on će, šta? On će klanjati, znači, duže. Jer je došlo u hadisu Džabira, kod muslima, da je najdraži Allahu namaz u kome se dugo stoji. Namaz u kome se dugo stoji. I došlo je u hadisu Ebu Jale, koji ima dobar lanac prenosilaca, da je poslanik, sam rekao, el-enbija ahya'un fi kuburihim yusallun, kaže, poslanici su živi, klanjaju u svojim kaburima. Poslanici su živi, klanjaju u svojim kaburima. Pa je namaz čovjeka vidjet, namaz čovjeka mu je bio, znači, svjetlo na dunjalku i sa sobom ga je ponio na ahiret. Pa mu uzvišen je Allah to svjetlo i tu ljepotu i tu radost oka nije uskratio gdje ni u kaburima. Iako tamo nije obavezan namazima kojim smo mi obavezani, na način kako smo obavezani, jel tako, to je različito. Jeste. El-Enbija, ahjaun fi kuburihim, usalim. Znači da su živi u kaburu i da klanju. I čovjek u svome namazu, to je razgovor između njega i njegovog gospodara. Pa je namaz osnova čovjekove vjere. Osnova čovjekove vjere. I na to ukazuje riječ Omara radijallahu anhu, kada je rekao, ko kaže namaz zanemari, on će, kaže, ostale obaveze prije toga zanemariti. Ko je zanemario namaz? On je zanemario sve drugo. Jer je to osnova, znači, koji je bio dužan čuvati. Pa čovjek razgovara u namazu svojim gospodarom. Zamislite da vama dođe ovdje čovjek i priča vam brzo. Govori nešto, govori priča. I tako brzo priča da ne izgovara riječ potpuno, nego ispaja i mijenja njihova značenja. Vi biste kazali, izvini, molim, nema potrebe, slušam. To je izigravanje sa nama. Znadete li da veliki broj ljudi u namazu tako razgovara svojim gospodarom? Allahu ekber. Allah. Između početnog tekbira i rukua nikako nema 10 sekunda. 6 sekunda. 7 sekunda. Početnu dovu, euzu i bisminu, fatihu i suru za 5 sekunda. Sve. Vidiš ga, dođe i samo Allahu ekber. Dok je rekao Allahu ekber, već pada na ruku. Allaha ti uzvišenog gdje se jedan put snimi i pusti to što pričaš i kako učiš, pa se sluša. To je po mjerilima ovaj ljudi koji nisu obdareni razumom i prihvatljivom. Ne kažem po kriterijima razumom. Poslanik sam sada kada bi klanjao, koliko bi klanjao bi dugo, namaz bi klanjao dugo. I nakon tog namaza kaže 3 puta estagfirullah. Estagfirullah.
Zašto si kazao stakfirullah? Zato što u namazu ima propusta, ima grešaka, ima ovoga, ima onoga. Pa kako onda kada je između, kada jedan rekiat traje desetak sekunda? Jedni studenti kod nas u Jordanu mjerili jednog imama u džamiji. Dva rekiata je klanjao za 29 sekunda. Sve skupa, od tekbira do selama. A čovjek ima sigurno 130, ako ne 40, 50 kilograma. To bi izgubio vremena takva masa na spustanju, na sreću i dizanju. Za 29 sekunda dva rekiata. I takvim namazom srećeš svoga gospodara. Šejh Muhammed Senjakub klanja, on je imam u jednoj džamiji, klanja podne najmanje 45 minuta. Par za 45 minuta. A bilo je, ima imama u Egiptu je bilo, koji kaže jedva preselami prije ikindije. Podne kad stane, jedva preselami prije ikindije. Od ikindije do, naravno, to je pretjerimanje, ali to je jedna druga krajnost, ljepša krajnost od ove prve. Samo da se sklepeta namaz i da se završi što prije, to nije cilj. To nije uspostavljanje namaza, nije u kom kontekstu. Uspostavljanje namaza je znači da se klanja na način kako je, jeli, kako je propisan. Pa je autor nakon toga i dalje govorio o namazu, budući da se ovdje spominje namaz, i mnoga pitanja vezana i za ikamet i za namaz, pa ćemo inša Allah o tome u našem narednom druženju. Allah, ta'ala, nam sallallahu alaihi wa sallam. Alihi wa sallam. Allahu, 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 Allah.
Allah.